Institut Kemal Kapetanović je organizaciona jedinica Univerziteta u Zenici. Ovaj institut ima veliki ugled u poslovnom svijetu, učestvuje u različitim međunarodnim projektima i sarađuje sa brojnim svjetskim institutima. Djelatnosti instituta su istraživanje, eksperimentalni razvoj, savjetovanja, ispitivanja, analize, obrade podataka i druge aktivnosti. Institut Kemal Kapetanović Univerziteta u Zenici djeluje kao naučno-istraživačka organizacija koja postoji od 1961. godine. Institut ima 4 centra, Centar za metalne materijale i tehnologiju, Centar za nemetalne materijale i tehnologiju, Centar za okoliš i Centar za politehniku. Također u svom sastavu ima 2 akreditaciona centra. Institut je ravnopravna članica Univerziteta u Zenici i svi kapaciteti instituta su na raspolaganju Univerzitetu u Zenici, pri čemu je univerzitet, rektorat smješten u bivšoj zgradi Zavoda za okoliš, a Medicinski fakultet trenutno koristi dio prostora u biblioteci i tu je Institut za zdravlje i sigurnost hrane. Dakle, ovo je jedan kampus Univerziteta u Zenici na kome se nalazi i laboratorije Instituta Kemal Kapetanović i ostali dijelovi Univerziteta u Zenici. Institut se najviše bavi istraživanjem u polju metalnih materijala, nemetalnih materijala, kalibracijom uređaja, presa i ostale prateće opreme za metalne materijale. Institut je zastupljen i u zaštiti okoliša i trenutno je u funkciji Centar za monitoring okoliša koji je kantonalni i u svom sklopu ima i mobilnu stanicu za mjerenje parametara zagađenja zraka, a ima i fiksne stanice u Visokom Zenici, Maglaju i Tešnju koja je nedavno puštena u rad. U odnosu na prijeratni broj zaposlenih na institutu je bio preko 400, a sada je 78. Dakle, 1/4 uposlenika trenutno radi od prijerata. I poslovi koji se radi su znatno manji jer nema ulaganja Mitala koji je i jedan od osnivača instituta Kemal Kapetanović. Nema naravno ni vojne industrije koji je institut Kemal Kapetanović bio nosilac razvoja, dakle željezarije Zenica, vojne industrije i ostalih novih materijala. Institut se bavi malim istraživanjima na polju metala i koncentrisanje na zaštitu okoliša. Sarađuje s privrednicima u Zeničko-Dobojskom kantonu i Bosni i Hercegovini, a ima i određene projekte i istraživanja za Hrvatsko i Slovenačko te drugo tržište Evropske unije. Trenutno institut radi 2 projekta Horizont 2020 u polju nemetalnih materijala, a institut sarađuje preko 420 kupaca od, što sam nabrojao, Srednjobosanskog kantona do Evropske unije. Većinom su to privatna preduzeća kao menadžer Lukavac, Grave, IPI, Institut za privredni inženjering u Zenci i tako dalje. Oni su veći korisnici, dok veliki giganti, nažalost, kao što je ArcelorMittal, u manjoj mjeri koristi usluge instituta u Zenici. Uposlenici instituta drže i predavanja na fakultetima Univerziteta u Zenici, a dio asistenata je angažovan na vježbama koje studenti rade u njihovim laboratorijama. U laboratorijama instituta se obavlja praksa gdje studenti dolaze na vježbe, na praktičan dio vježbi, dakle gdje prisustvuju ispitivanjima i učestvuju ispitivanjima prilikom metalnih materijala, a kad završe svoj studij, studenti su uključeni u izradu svojih diplomskih radova, mogu da obavljaju na institutu određena istraživanja za svoje diplomske radove, magistarske radove i veliki broj doktorskih radova u zadnje vrijeme je urađen na institutu Kemal Kapetanović. Ni tokom pandemije institut nije zaustavljao svoj rad i pružao je usluge, a studenti i dalje dolaze da rade vježbe koje su obavezne za njihove studije.